Ovo je centralni dnevnik, poštovani gledalci. Želim vam dobro veče. Na početku, najvažniji naslovi. U više gradova Crne Gore privedene osobe povezane sa policajcem Darkom Lalovićem i Milošem Medenicom, sinom Vesne Medenice. Cijeli dan saslušavani u specijalnom tužilaštvu. Među danas privedenim našao se i policajac, rođak i nekadašnji član obezbiđenja uhapšene bivše predsjednice suda Vesne Medenice, Milorad Medenica. O tome da li bi istražni sudija koji odlučio o pritvoru Vesne Medenice mogao biti pod pritiskom, Zoran Vujičić iz Građanske alijanse kaže. Ne bih volio samo da to bude samo jedna parada u smislu da i u prethodnom periodu imali smo zvučna privođenja, a posle određenih saslušanja lica su puštana na slobodu. Predsjednik Đukanović povodom hapšenja Medenice izjavio kako treba pustiti da tužilaštvo i sudstvo rade svoj posao, ali i da treba omogućiti pravo na odbranu bez oholosti. Poklonimo povjerenje institucijama i sačekajmo da čujemo argumente koji će nam objasniti o čemu se radi. Rat u Ukrajini ušao u 55. dan. Spoljnopolitički analitičar Boško Jakšić ipak smatra da neće trajati u nedogled, pošto cilj Putina nije okupacija cijele Ukrajine. Sada se već nazire da želi kontrolu Donbasa i kopneni put koji taj region istočne Ukrajine povezuje sa Crnim morem. Ujutro pljuskovi i grmljavina u planinama, snijeg do 17 stepeni. Hapšenje Vesne Medenice očigledno je bilo samo uvertira za nova privođenja. Pripadnici sektora za borbu protiv kriminala sinoć, a onda i jutros, uhapsili su više osoba za koje u upravi i policije tvrde da su povezani sa policajcem Darkom Lalovićem i Milošem Medenicom, sinom uhapšene bivše predsjednice Vrhovnog suda. Među onima koji su lišeni slobode i Milorad Medenica, nekadašnji član obezbeđenja Vesne Medenice. Detaljnije Irena Radulović. Pripadnici sektora za borbu protiv kriminala tokom noći i jutra u nastavku akcije koja je započela preksinoć hapšenjem bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice, uhapsili su danas više osoba zbog sumnje da su članovi kriminalne grupe ili da su obavljali određene kriminalne aktivnosti za tu organizaciju. Krivičnom prijavom je obuhvaćeno 12 fizičkih i jedno pravno lice iz Nikšića. Među danas privedenim našao se i policajac, rođak i nekadašnji član obezbeđenja uhapšene bivše predsjednice suda Vesne Medenice, Milorad Medenica. Uhapšen je i Vasilije Vanja Petrović, sin Danila Petrovića, vlasnika građevinske kompanije Cijevna Komerc. Pored njih, Miloša Medenice i Vesne Medenice, krivičnom prijavom SDT-a su obuhvaćeni i Darko Lalović, Nikšićanin Luka Bakoč, špediterke iz bara Ivana Kovačević, Budvanin Petar Milutinović, ranije optuživan za šverc cigareta vrijedan 1,4 miliona eura, kao i još pet lica, jedno pravno lice iz Nikšića, Kopat Company. Kako saznaje naša televizija, svi uhapšeni povezani su sa policajcem Darkom Lalovićem i Milošom Medenicom. Prema istim informacijama, dokazi o njihovom učešću u krivičnim dijelima također su dostavljeni putem međunarodne pravne pomoći. Nakon višesatnih saslušanja, Miloradu Medenici, Vasiliju Petroviću, Luki Bakoču i Ivani Kovačević određeno je zadržavanje do 72 sata. Kako nezvanično saznajemo, dugogodišnji telehranitelj Vesne Medenice Darko Lalović bit će saslušan do kraja dana. On se trenutno nalazi u istražnom spuškom zatvoru, a uhapšen je 15. decembra 2021. i tereti se za stvaranje kriminalne organizacije, ali i za trgovinu drogom. Podsjetimo, bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica sinoć u SDT-u saslušavana više od 3 sata, nakon čega je odvezena u klinički centar zbog lošeg zdravstvenog stanja. Njoj je zbog sumnji da je počinila dva krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i protivzakonit uticaj određeno zadržavanje do 72 sata, kada će tužilaštvo donijeti odluku da li će tražiti pritvor. Hapšenje Medenice povezano je sa kriminalnim radnjama s kojima se povezuje njen sin Miloš Medenica. Podsjetimo, SDT dobilo u februaru od Europola transkripte razgovora Medeničinog sina Miloša i Darka Lalovića. Nakon što je obavljena selekcija poziva, u martu je zvanično potvrđeno da je Medenica koristio kriptovani telefon putem kojeg je ugovarao šverce droge iz Kolumbije, ali i krijumčarenje cigareta. Upravo u tim razgovorima Medenica je objelodanio da je njegova majka upoznata sa njegovim prljavim poslovima i da će ih zaštititi ako zatreba. SDT je nakon toga formiralo predmet protiv Miloša Medenice i označilo ga kao jednog od organizatora kriminalne grupe.
Navodno, Miloš Medenica je odmah nakon hapšenja policajca Lalovića krajem 2021. napustio Crnu Goru, a do danas nije pozvan u policiju niti tužilaštvo. Hapšenje Vesne Medenice za Novu M prokomentarisali su u Građanskoj alijansi. Pravni stručnjak Zoran Vujičić ocjenjuje kako će slučaj Medenica biti ozbiljan test za vladavinu prava u Crnoj Gori, uz nadu da to neće biti, kako je naglasio, još jedna viđena parada. Sa Vujičićem je razgovarala Maja Milovanović. Hapšenje nekada prve žene crnogorskog pravosuđa u Građanskoj alijansi ocjenjuju kao ozbiljan udarac ne samo za pravosuđe, već i za Crnu Goru kao državu. Ovo je zaista ozbiljan udarac za crnogorsko pravosuđe i ne samo za pravosuđe, već za Crnu Goru kao državu, jer biti osumnjičen za ovakvu vrstu krivičnog djela je zaista poražavajuće. A bivša predsjednica Vrhovnog suda privedena je zbog osnovane sumnje da je počinila dva krivična djela, stvaranje kriminalne organizacije i protivzakonit uticaj. Iz Građanske alijanse kažu da se postavlja pitanje šta je urađeno u prethodnom periodu. Odnosno, gdje je ta tanka nit i da li je pređena tanka nit između onoga što je organizovani kriminal i sprega organizovanog kriminala i državnih institucija u ovom smislu, u ovom slučaju, najozbiljnije, odnosno stuba jedne države, to je crnogorsko pravosuđe. Medenica je skoro 17 godina na najvažnijim pravosudnim funkcijama. Bila je 4 godine vrhovna državna tužiteljka Crne Gore, a nakon toga u 3 mandata na čelu Vrhovnog suda. Kao neko zaslužan za postavljanje sudija i tužilaca, iz Građanske alijanse poručuju da će biti interesantno vidjeti kako će se sudija za istragu postaviti u slučaju hapšenja Medenice. Ne bih volio samo da to bude samo jedna parada u smislu da i u prethodnom periodu imali smo zvučna privođenja, posle određenih saslušanja lica su puštana na slobodu, odnosno nekim volšebnim načinima je izbjegnuto je da ta lica budu izvedena do kraja pred lice pravde. Samo to što je korišćeno i vještačenje, medicinsko vještačenje, da li gospođa Vesna Medenica može da dođe, da izjavu pred specijalnim državnim tužilaštvom, govori da postoji ozbiljna namjera da se krene ovaj postupak. Bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Crne Gore Vesni Medenici nakon saslušanja u specijalnom državnom tužilaštvu određeno je zadržavanje u pritvoru do 72 sata. Da li će se vrijeme u pritvoru produžiti, zavisi od prikupljenih dokaza, ocjenjuju iz Građanske alijanse. Ukoliko je prikupljeno dovoljno dokaza, onda postoje zaista ozbiljno potreba da ona bude određen pritvor. Za sada, kažu iz alijanse, sve nagađanje, jer javnost ne zna sa kakvim dokazima raspolaže specijalno državno tužilaštvo. Te, kako kažu, potrebno sačekati i vidjeti šta će se uraditi u narednom periodu. Povodom hapšenja Vesne Medenice, koja je slovila za osobu blisku bivšim vlastima, oglasio se predsjednik Milo Đukanović, odgovarajući na pitanje studenata na Pravnom fakultetu. Ponovio je raniji stav da treba pustiti nadležnim organima da rade svoj posao, ali i omoguće pravo na odbranu, bez, kako je konstatovao, oholosti institucija. Đukanović izjavio kako je sa Medenicom dugogodišnji prijatelj, ali da svi u Crnoj Gori moraju biti u istom statusu u odnosu na državu i njene institucije. Mora se omogućiti ljudima pravo na odbranu, poručuje predsjednik Milo Đukanović odgovarajući na pitanja studenata povodom privođenja bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice. Dozvolimo da nadležni državni organi rade svoj posao i poklonimo im povjerenje. I ja poklanjam povjerenje i tužilaštvu i eventualno sudstvu ako dođe do sudskog procesa, da se objektivizira odgovornost svakog pojedinca, bez obzira šta prethodno radio i kolike zasluge imao u prethodnom razvoju Crne Gore. Mislim da je Crna Gora, to ne smijemo previdjeti, pokazala tu sposobnost u određenim slučajima ovakvog tipa. Osim studente i novinare je zanimao predsjednikov stav o Medenici te o njegovom odnosu sa bivšom predsjednicom Vrhovnog suda. Sa gospođom Medenicom sam dvugodišnji prijatelj, također sa gospođom Medenicom sam vrlo intenzivno sarađivao u periodu kada smo obadvoje obavljali državne funkcije i to je sve što vam u tom odnosu mogu kazati. Ne želim da se u ovom trenutku upuštam ni u jednu ocjenu, ni u njenu korist, ni u njenu štetu.
kao što sam kazao, poklonimo povjerenje institucijama i sačekajmo da čujemo argumente koji će nam objasniti o čemu se radi. Odgovarajući na optužbe Demokratskog fronta da je na čelu kartela u kojem je Vesna Medenica, Đukanović kaže: pretpostavljam da vas je to iznenadilo. Ima li za ovih 30 godina drugačije ocjene od strane mojih političkih konkurenata nego da sam dio nekog bjelosvjetskog kartela koji upravlja svjetskim podzemljem i kriminalom? Glupost. To je komentar. Predsjednik je komentarisao i formiranje manjinske vlade. Ističe da su danas najbliži tom cilju. Postoje nekolike verzije ko će činiti poslaničku podršku toj manjinskoj vladi. Demokratska partija socijalista, na čijem sam čelu, je kazala da će bez ikakvih interesa i bez participacije u toj vladi podržati formiranje vlade da bi napokon Crna Gora dobila vladu, jer je, nažalost, već duže vremena nema. Naš interes je bio da ta vlada bude podržana od strane 49 poslanika u parlamentu, jer bi to obezbjeđivalo tropetinsku većinu u parlamentu za donošenje nekih važnih odluka koje se prije svega tiču tužilačko-sudske grane vlasti. Danas ne izgleda realno da ćemo imati tu većinu. Đukanović zaključuje da se ne saglašava sa namjerom da se partije koje su suverenističke većine, a koje su, kako kaže, doprinijele nezavisnosti, isključuju iz manjinske vlade bez valjanog obrazloženja. Predsjednik SDP-a Raško Konjević očekuje da mandatar Dritan Abazović najkasnije sjutra prezentuje koncept manjinske vlade i uputi zahtjev za zakazivanje sjednice parlamenta. Sve drugo, prema Konjevićevom mišljenju, gubilo bi smisao i u tom slučaju opcije su tehnička vlada ili vanredni izbori. Konjević je izjavio kako će se o mjestima koje su SDP-u ponuđene u budućoj vladi opredijeliti organi te partije. Bez obzira koliko i sam mogao da nalazi mana ovakvoj strukturi vlade, mislim recimo da je to bolje nego da imamo ovakvu vladu koja je bila koncipirana sa gospodinom Krivokapićem i pojedina kadrovska rješenja koja su u toj vladi i rezultati te vlade ukupno. Očekujem da bi do srijede mandatar mogao da izađe sa jasnim stavom i sa zahtjevom za zakazivanje sjednice. Nismo određivali kandidate jer obaveza je prvo da se dobije podrška na organima partije, da budemo dio ovog političkog projekta. Ukoliko se to desi, potpisat ćemo politički sporazum sa partijama koje će biti u vladi, sa Demokratskom partijom socijalista koja će tu vladu podržati, a tek nakon toga na bazi ovoga što je zamisao premijera vezano za participaciju SDP-a u toj vladi na organima partije kroz proceduru kako to predviđa statut partije ćemo definisati kandidate za ta mjesta. Mjesec i pol nakon što je Dritan Abazović dobio mandat da sastavi novu manjinsku vladu, zasjeda glavni odbor SNP-a na sjednici koja je počela u 16 sati. Ovoga puta treba da odluči da li je za tu stranku prihvatljivo da u vladu uđu predstavnici Socijaldemokratske partije. Posjetim, u SDP-u je potvrđeno da bi pokrivali jednu potpredsjedničku i dvije ministarske pozicije. Ispred sjedišta SNP-a je naša Milena Đuranović, koju uključujemo u dnevnik. Milana, ovo je drugi put u nešto više od mjesec da zasjeda glavni odbor SNP-a. Tako je, Dimitrije. Prvi put na sjednici 7. marta glavni odbor SNP-a odlučivao je o tome da li je njima uopšte prihvatljivo da se nađu u manjinskoj vladi, iako se tada spekulisalo da njihovo članstvo i birači bit će protiv ulaska u vladu. SNP je uspio da obezbijedi dvotrećinsku većinu, odnosno 97 članova glavnog odbora glasalo je da se vrh partije nađe u Abazovićevoj vladi. Nešto nakon toga, 27. marta, izbori koji su održani u Peranama upravo su i dokazali to čvrsto biračko tijelo SNP-a u njima tradicionalno najjačem
uporištu, a to su upravo Berane. Na današnjoj sjednici glavni odbor SNP-a odlučuje o tome da li im je prihvatljivo da se nađe SDP u manjinskoj vladi. Oni su ranije bili striktni u svojim izjavama da u Abazovićevom kabinetu ne žele ni SDP ni SD. Međutim, očigledno je da se nešto u samoj političkoj strukturi i partiji promijenilo, te danas glavni odbor SNP-a razgovara o tome da li žele SDP u manjinskoj vladi, ali ne i SD. Milena, upravo ta uslovljavanja SNP-a izazvali su oštre političke reakcije tih dviju partija koji su naglašavali to što SNP nije decidno osudio napad na Ukrajinu, ali i zbog insistiranja na tome da nova vlada treba što prije da potpiše temeljni ugovor sa Srpskom crkvom, da organizuje popis stanovništva, ali i razmotri ulazak u Open Balkan, regionalnu asocijaciju Srbije, Albanije i Sjeverne Makedonije, čiji je inicijator Aleksandar Vučić. Tako je. SDP upravo od samog starta negdje govorio da ta manjinska vlada treba da bude sastavljena od suverenističkih stranaka kako bi se samim tim očuvao taj državotvorni blok, dok sa druge strane imamo SD koji je kazao da je njima jednostavno dosta ucjenjivanja i manipulisanja SNP-a. Međutim, nešto da kažem, pomirivački tonovi dolaze od stranaka manjinskih naroda, pa podsjetit ću da je upravo i lider albanske alternative Nik Đeljošaj kazao da bi ulazak Socijalističke narodne partije u manjinsku vladu bio dobar, kako zbog evropskih integracija Crne Gore, tako i zbog same stabilnosti u državi. On je također kazao da vlada koju bi činio SNP ne smatra da bi promijenila možda neki striktan stav o samom članstvu Crne Gore u NATO, ali i o evropskim integracijama. Međutim, što se tiče, da kažem, predloga SNP-a da se održi popis stanovništva, ali i potpiše temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom, Đeljuša je tada kazao da vlada ne bi trebalo da bježi od onih pitanja koja su nametnuta kao prioritetna u jednom društvu. I Milena, da rezimiramo. Dakle, ako SNP danas podrži ulazak SDP-a u vladu, šta će to značiti više osim činjenice da bi manjinska vlada onda trebalo, da bi manjinsku vladu trebalo da podrže minimum 46 poslanika, dakle uključujući i one DPS-a, što nije kvalifikovana većina upravo zbog koje je manjinska vlada i najavljivana, kako bi došlo do deblokade institucija i pravosuđa? Pa više o tome bi definitivno znali na sjednici parlamenta koju svi negdje očekujemo, a na kojoj bi i bila formirana 43. vlada Crne Gore. Demokratska partija socijalista je rekla da će svoj stav iznijeti tek onda kada budu znali nešto više o samoj vladi, kakvi su njeni programi, ali i sastav. Međutim, da li će se desiti rasplet situacije ili ponovni zaplet, to ćemo znati do petka kada i počinju vaskršnji praznici, zato što je upravo izvršni direktor građanskog pokreta URA prije par dana za radio televiziju Crne Gore kazao da bi mandatar Abazović trebalo da do kraja nedjelje predloži da se zakaže sjednica parlamenta, ali i objelodani u javnosti sastav nove manjinske vlade. Međutim, sve to možda najbolje negdje da sačekamo dok ne dobijemo konačnu odluku SNP-a. A samo evo da kažem da dobili smo informaciju da bi sjednica glavnog odbora SNP-a, na kojoj se i odlučuje o tome da li im je prihvatljiv ulazak SDP-a u vladu ili ne, trebalo da se završi svakog momenta. Dimitrije, toliko u ovom uključenju. Studio. Milena, hvala najljepše na javljanju. Dakle, bila je to naša Milena Đuranović ispred sjedišta SNP-a u Podgorici, gdje zasjeda glavni odbor te partije. Pedeseti peti dan rata u Ukrajini. Ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov potvrdio je da Moskva počinje novu fazu rata u Ukrajini i dodao da ne razmatraju upotrebu nuklearnog oružja. Volodimir Zelenski poručio je da Ukrajina neće dati ni dio svoje teritorije, kao i da im u borbi nije potreban niko drugi osim njih samih. Opširnije, Mirjana Popović.
Rusija ne razmatra mogućnost upotrebe nuklearnog oružja u Ukrajini, kazao ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov i dodao da je započela nova faza specijalne vojne operacije. Koristit ćemo isključivo konvencionalno oružje. Druga faza ove operacije počinje i siguran sam da će ovo biti vrlo važan trenutak za cilju specijalnu operaciju. Lavrov je za India Today podsjetio da je ruska specijalna operacija, kako Moskva naziva vojnu intervenciju u Ukrajini, usmjerena na potpuno oslobađanje Donjecke i Luganske republike. A ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da su ruske snage počele bitku za Donbas, poručivši im da ništa ukrajinsko neće dati. Sada već možemo konstatovati da su ruske trupe započele bitku za Donbas, za koju su se dugo pripremale. Značajan dio cijele ruske vojske sada je koncentrisan na ovu ofanzivu, ali bez obzira na sve, mi ćemo se boriti, branit ćemo se i to ćemo činiti svaki dan. Nećemo se odreći ničega ukrajinskog i ne treba nam ništa strano. Ruska vojska prekinula je vatru i otvorila humanitarni koridor kojim ukrajinski borci koji su dobrovoljno položili oružje mogu da napuste fabriku Azovstal u Mariupolju, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. U tu svrhu uveden je u 14 sati režim potpune tišine. Obustavljena su bilo kakva dejstva oružanih snaga Rusije i formacija samoproglašene Donjecke narodne republike duž cijelog perimetra Azovstala, a jedinice su povučene na bezbjednu udaljenost. Ruska vojska je saopštila da će garantovati život svim ukrajinskim vojnicima koji polože oružje i napuste Mariupolj humanitarnim koridorima, a obećala i da će poštovati Ženevske konvencije o postupanju sa ratnim zarobljenicima, prenose svjetski mediji. Može li Ukrajina postati nešto što pojedini analitičari nazivaju Afganistanom u Evropi, odnosno da li rat može trajati u nedogled? Da li će prekretnica biti epilog borbi za Mariupolj, te da li Vladimiru Putinu očajnički treba nešto što bi kod kuće prikazao kao trijumf, a što bi onda preokrenulo tok rata? Na ta pitanja za Novu M odgovara beogradski spoljno-politički analitičar Boško Jakšić. Sa njim je razgovarala Ivana Drobnjak. Čini se da predsjednik Rusije Vladimir Putin nije daleko od cilja da preuzme kontrolu nad Donbasom, što na neki način pokazuje da ovaj rat neće trajati dugo, kazao je u razgovoru za Novu M spoljnopolitički analitičar iz Beograda Boško Jakšić. Upravo zbog toga nije saglasan, kaže, sa ocjenama pojedinih analitičara da bi Ukrajina mogla biti Afganistan u Evropi. Putin je u startu invazije izjavio da njegov cilj nije okupacija Ukrajine, a sada se već nazire da želi kontrolu Donbasa i kopneni put koji taj region istočne Ukrajine povezuje sa Crnim morem i čini se da nije daleko od svog cilja, što na neki način i možda nagoveštava da ovaj rat neće trajati suviše dugo. Jakšić napominje da je Putinu luka Mariupolj strateški veoma važna. Sa druge strane, osvajanje te luke nije toliko bitno za njegov trijumf među Rusima. Njemu ne treba trijumf među Rusima, jer propaganda Kremlja je već obezbedila da 80% Rusa apsolutno podržava Putinovu specijalnu vojnu operaciju, kako je on zove, pošto je zabranjeno koristiti reč rat. Prema mišljenju Jakšića nema nikakve sumnje da je otpor Ukrajinaca herojski, te da je vjerovatno iznenadio Moskvu. Ima međutim utisak da su prepušteni sami sebi. Taj otpor, takav kakav jeste, je na neki način Putina i odvratio od napada na Kijev i onda ga fokusirao na istok. Što se pomoći u naoružanju tiče, imam utisak da je Zapad u mnogome kasnije oko toga. I dalje odbija pomoć u vazduhoplovstvu, zahtev predsjednika Zelenskog da se zatvori nebo nad Ukrajinom, a i oružje koje se šalje kopnom ima barem dva ograničavajuća efekta. To što zvanični Brisel uvodi sankcije Moskvi, a sa druge strane i dalje uvozi rusku naftu i gaz, je pomalo cinično i egoistično, naglašava Jakšić. Time se indirektno i finansira rat u Ukrajini. Zapad je recimo sankcionisao sve ruske banke, uključujući i centralnu, ali ne i Gazprom Njet banku preko koje idu transakcije za plaćanje ruskog gasa. Na osnovu toga bi moglo da se zaključi da Evropska unija, a posebno Nemačka, neće u skoroj budućnosti odustati od ruskih energenata.
Nema sumnje da bi ulazak Finske i Švedske značajno promijenio bezbjednosnu strukturu ne samo Baltika, već i čitave Evrope, kaže Jakšić. Moskva to, kako kaže, ne može da spriječi, ali će Putinu to biti još jedan argument da traži sveobuhvatne pregovore sa Zapadom. Još jedna vijest u ovom bloku. Ambasada Rusije u Podgorici uputila je notu u Ministarstvu vanjskih poslova Crne Gore kojom traži pojašnjenje jučerašnje objave na sajtu i Twitteru ministarstva o prekidu diplomatskih odnosa sa Rusijom, potvrđeno je Radiju Slobodna Evropa iz ministarstva. Dan ranije iz ministarstva greškom saopšteno da je stupio na snagu prekid diplomatskih odnosa sa Rusijom, što je nakon nekoliko sati ispravljeno novim saopštenjem i izvinjenjem javnosti zbog greške. U Crnoj Gori su registrovana 33 nova slučaja infekcije koronavirusom. Nije prijavljen ni jedan smrtni ishod, 88 pacijenata se oporavilo, a to znači da je ukupan broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori 561. Punkt Zavoda za hitnu medicinsku pomoć u Golubovcima počeće rad s jutra, saopštila je PR služba Zavoda za hitnu medicinsku pomoć Crne Gore. Hitna u Golubovcima nije bila u funkciji od 3. aprila zbog nedostatka ljekara. Još jedna domaća tema u procesu prelaska na zelenu agendu, odnosno obnovljive izvore energije i takozvanu dekarbonizaciju, to je istiskivanje uglja, što je imperativ Evropske unije, olakšavajući okolnost za Crnu Goru jeste obilje vjetra i sunca. To je najbolje pokazao prekjučerašnji nalaz udruženja Wind Europe, po kome je Crna Gora bila prva u Evropi po proizvodnji struje iz vjetra, i to sa samo 2 vjetroelektrane. A koliko zna da duva, to su ovih dana najviše osjetili Podgoričani. Priča o tome ima Željka Mirković. Dok crnogorski ekolozi zajedno sa građanima koji žive u blizini rijeka mjesecima protestuju protiv gradnje malih hidroelektrana i traže moratorijum na divlju gradnju, mnogo manje pažnju javnosti privlače vjetroelektrane. Crna Gora može postati energetski nezavisna ukoliko baziramo proizvodnju struje na vjetru, suncu i ukoliko napravimo elektromrežu efikasnom, to je da nemamo gubitka 15%, nego da ih svedemo na oko 5-7%. A stav Evrope i Evropske unije da kombinacija obnovljivih izvora pomogne dekarbonizaciji. Prema nekim opet mišljenjima i prema, sve zavisi od zemlje do zemlje, naravno, taj potencijal je prilično značajan. I u prošloj godini u samoj Evropi, u cijeloj Evropi, negdje oko 17 gigavata je instalisano novih vjetroelektrana, u Evropskoj uniji čak 14 gigavata. Tako da to sve pokazuje da se ide u nekom pravcu koji je značajan i sa stanovišta životne sredine i sa stanovišta klimatskih promjena. S druge strane, postajemo energetski nezavisni i ne moramo bazirati proizvodnju struje na hidroelektranama od kojih dobijamo polovinu električne energije, ali ni praviti vjetroparkove bez potrebe. To ne znači da sada trebamo staviti fokus na vjetroparkovima, jer smo od njih prije 2 dana dobili toliku količinu energije da smo bili prvi po proizvodnji energije od vjetra. I ne trebamo, znači, pošto po to graditi bilo gdje, bilo kad vjetroparkove, nego kao i bilo koji drugi projekat, objekat, trebamo ih praviti po potrebi lokalnog stanovništva i po zahtjevima kulturne i prirodne baštine. Jako puno je ovdje segmenata kad je riječ o energetskom sektoru. U prvom redu i uticaj na životnu sredinu je nama jako važan. Sa druge strane, važno je kakvi su planovi na nivou države kad je riječ o uvozu i izvozu. O tome da li su u funkciji ili nisu ostali izvori energije koje koristimo. A šta je neophodno uraditi da Crna Gora postane energetski nezavisna? Crna Gora da bi postala ne samo energetski nezavisna, nego da bi postala izvoznik električne energije, treba da bazira proizvodnju električne energije, sunce, voda, vjetar, termoizolacije i efikasnost elektromreže. I da na taj način građanin ne bude samo potrošač, nego i proizvođač električne energije. Crna Gora je od 24. maja do 2. juna 2019. prvi put proizvela dovoljno energije iz obnovljivih izvora.
U tom razdoblju u kojem je termoelektrana Pljevlja bila van pogona, proizvedeno je 82 miliona kilovat sati energije, a potrošeno 75 miliona kilovat sati. I sport i kolega Milosav Milatović. Milosave, šta nam to danas donosi sportska redakcija? Mnogo toga, Dimitrija. Na početku, košarka. Košarkaši budućnosti ulaze u najvažniji dio sezone. Plavi večeras gostuju Andori u osmini finala Eurokupa. Iza crnogorskog šampiona je poraz od Crvene zvezde u ABA ligi, a poznato je od ranije koliko problema imaju sa rosterom. Andora je nezgodna ekipa, verujte. I vrlo je neprijatna ta njihova situacija koju su sada, znate. Pošto će, ja verujem da će biti ljudi koji će kažu da je to štiklirana utakmica, zato što zbog njihovog plasmana u Asabe. Dakle, igra se samo jedan duel, zakazan je u 20:45. Velika pobjeda SC Derbija na poslednjem kolu ABA lige za sjajnu debitantsku sezonu. Na zatvaranju regionalnog takmičenja studenti su u dvorani Krešimir Ćosić savladali ekipu Zadra 76-71. Briljirao je Amerikanac u dresu podgoričkog tima Fletcher Megisa 26 poena. Odličan i Kenan Kamenjaš sa 15 poena i 11 skokova. U nastavku domaći fudbal, sutra su na programu prvi mečevi polufinala Kupa Crne Gore. Budućnost će ugostiti Sutjesku, dok će Iskra igrati protiv Dečića. Prvenstvo je praktično riješeno kada je trka za vrh u pitanju. Sutjeska grabi ka petoj tituli, dakle budućnost će po svemu sudeći predati tron, ali ostala je bitka za kup, za trofej koji je također u vlasništvu podgoričkog tima. I upravo će se u polufinalu sudariti dvije najjače ekipe Crne Gore. Budućnost je u prvom susretu polufinala domaćin Nikšićanima, koji na tabeli imaju 11 bodova prednosti. Sjajne su bila posljednja dva okršaja naših najvećih klubova. U Nikšiću je bilo 2-2, a u Podgorici 3-3. Sjutrašnji duel pod Goricom zakazan je u 18 sati. Najveći ulog, otprilike smo svjesni da titulu teško možemo da odbranimo, ali mislim da trofeju kupu možemo odbraniti. Mislim da nije nikakva mana, možda i prednost što tu prvu utakmicu igramo kući i da ćemo dati sve od sebe da zabilježimo pobjedu. Očekujem sigurno jednu pravu fudbalsku atmosferu, pun stadion pod Goricom i dobru igru oba time. Mislim da su sva tri derbija prethodna onako pokazala i poslala poruku navijačima da treba da dođu na stadion u što većem broju, da gledaju dva najbolja tima u Crnoj Gori i da uživaju u fudbalu koji smo pružali ove sezone. Drugi polufinalni par Iskra Dečić, očigledno oba takmičenja ove sezone pokazuju koje ekipe su najkvalitetnije, jer su Danilovgrađani trenutno treći, a Tuzani četvrti. Prvi duel igra se na stadionu Braće Velašević u srcu Bjelopavlića, gdje će Iskra tražiti što bolji rezultat za svoje eventualno prvo finale. Dečić je prošle godine u duelu za trofej izgubio od budućnosti. Dečić je po kvalitetu negdje ekipa slična nama, tako da se očekuje neizvjesno polufinale, međutim naš krajnji cilj je osvajanje kupa i nadam se da ćemo pružiti maksimum, odigrati dobru utakmicu i poći sa dobrim rezultatom u Tuzi. Iskra i Dečić igraju od 16 sati. Važno je napomenuti da gol u gostima ne važi. I za kraj odbojka, Budva je na korak od titule nakon što je u drugom meču bila bolja od budućnosti. Na kraju rezultat 3-1 u setovima. Treći meč igra se sutra u Budvi. Dimitri od sportske redakcije. Toliko. Miki, hvala ti. A poštovani gledalci, mi još jednom slušamo najvažnije naslove. U više gradova Crne Gore privedene osobe povezane sa policajcem Darkom Lalovićem i Milošem Medenicom, sinom Vesne Medenice. Cijeli dan saslušavani u specijalnom tužilaštvu. Među danas privedenim našao se i policajac, rođak i nekadašnji član obezbiđenja uhapšene bivše predsjednice suda Vesne Medenice, Milorad Medenica. O tome da li bi istražni sudija koji odlučio o pritvoru Vesne Medenice mogao biti pod pritiskom, Zoran Vujičić iz Građanske alijanse kaže. Ne bih volio samo da to bude samo jedna parada u smislu da i u prethodnom periodu imali smo
zvučna privođenja, a posle određenih saslušanja lice su puštane na slobodu. Predsjednik Đukanović povodom hapšenja Medenice izjavio kako treba pustiti da tužilaštvo i sudstvo rade svoj posao, ali i da treba omogućiti pravo na odbranu bez oholosti. Poklonimo povjerenje institucijama i sačekajmo da čujemo argumente koji će nam objasniti o čemu se radi. Rat u Ukrajini ušao u 55. dan. Spoljnopolitički analitičar Boško Jakčić ipak smatra da neće trajati u nedogled, pošto cilj Putina nije okupacija cijele Ukrajine. Sada se već nazire da želi kontrolu Donbasa i kopneni put koji taj region istočne Ukrajine povezuje sa Crnim morem. Ujutro pljuskovi i grmljavina u planinama, snijeg do 17 stepeni. U centralnom dnevniku za ovaj 19. april, poštovani gledalci, bilo bi to sve. Odmah nakon dnevnika pogledajte najnoviji meteo. Slijedi među nama sa pitanjem ima li slučaj Medenica veze sa Srbijom. Ostanite uz Novo M, želim vam prijatno večer.